الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد أولا وآخرا، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله جل شانه سيزهواليما إنا بوشيتك إنا كريم Salavat i selam donosimo na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve vjernike i vjernice koji slijede u dobru do sudnjega dana. Bojim se da dolazi vrijeme u kojem će biti teže sačuvati srce da se ne uprlja nego li cipele koje nosiš na nogama. Jer uistinu, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će vrijeme kada će svakog od vas pogoditi prašina kamate. Ako ništa, makar će te prašina uhvatiti. Pa ćeš osjetiti, ako i sam ne budeš činio grije, osjetit ćeš smrad grija. Ako ne budeš sebi dopustio da prljaš svoj jezik, teško ćeš sačuvati svoje uši. Dolazi vrijeme kada alaikum selam, iako je nazivanje selama kad se kasni na predavanje mekruh, nije uopšte pohvalno. Jer sa time, haj što zakasnio, nego i time ezijetiš predavača koji treba da odgovori na selam i one koji su prisutni koji žele da čuju. Tako da kad se zakasni na predavanje, ne naziva se selam. Uđe se na međlis, prvo mjesto koje je slobodno, sjedne se i šuti se. Jednostavno, da bi se izbjeglo danas, da bi se izbjeglo, to je, da kažemo, prljanje duše koje je mnogo, mnogo opasnije od ovog neđaseta koji mi vidimo. Jer je velika suprotnost ili veliki disbalans da čovjek kada uđe u WC, gleda da ne kap, nego ono što je manje od kapi, ono što u osnovi, kada čovjek mokri, imaju kapi. Ali ima ono što u određenim momentima ponekada, kada je velika svjetlost, to nisu kapi, to su kapljice male koje čak su i ponekad antiravnotežu imaju, antigravitacijski, polako padaju na zraku. To nije neđis. Kažu islamski učenjaci, to je ma'fu anhu. Zato čovjek neće biti pitan. Ako mu to ode na odjeću ili na tijelo. Nego jednostavno na prava kap mokraće kad padne, to je neđis. I to treba ukloniti. Ali i onoga što je gotovo se isparava od mokraće, gledamo da to nekako izbjegnemo, da nam ne padne, da se ne bi one džasetili.
a toliko znaju nekad krupne kapi neđaseta padat na naša srca i na naše razume i uopšte se ne plašimo toga, niti izbjegavamo, niti želimo da to uklonimo. Niti se borimo da kaže ono, aha, mogu li stati na ovo, ne mogu li, jel? Veliki je dezbalans u tome. Da čovjek s jedne strane, znači, pazi na tako sitne stvari, a pogledaš u drugom dijelu njegovog života, da prolaze pored njega vozovi koje on ne primjećuje. A ovi drugi vozovi, ovi drugi neđaseti koji se ne primijete, koji će se u pravom smislu te riječi, znači materijalno, onako pred nama, da ih vidimo golim očima, prikazati tek na sudnjemu danu. Ljudi su brižni. Ul'ijadu billah, to je osobina, braćo moja, oni iz čija srca su bolesna, čijim srcima ima bolest. A to su ljudi koji, kaže, tuđi grijeh vide poput balvana, a svoj grijeh vide poput mušice koja je sletla njegov nos i on je ovako uradio. To je osnovna osobina munafika, licemira. Da kad neko uradi jedan grijeh, znači jedan grijeh, oni taj grijeh vide ogromni. A kad oni taj isti grijeh rade, osjete ga onako kako čovjek osjeti malu mušicu kad sleti mu na nos i on ovako uradi, ona ode od njega i postaje brižan. Kako bi shvatili koliko je važna uloga ove teme o kojoj ćemo večeras ili danas pričati, navešću vam hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji bilježi imam Buharija i Muslim u svojim sahihima. Hadis je uopćeno poznat, međutim, kao što je Kur'an i njegov princip da ponavlja ajete i da često dolazi sa sličnim ajetima, kako bi nas stalno podsjećao na ono što je istina, tako i mi trebamo jedni drugi da podsjećamo stalno na ono što je istina, kako bi ostali na pravom putu. Kaže sallallahu alejhi ve selleme: "Ela wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ela wa hiya al qalb." Uistinu tijelo ima jedan organ, ako je on zdrav i ostatak tijela je zdravo, ako je on bolestan, ako pri njemu ima mahana, ako je on nečist, džaba ovamo drugi dijelovi su se čisti. Zato što je on inicijator svih pozitivnih i negativnih pojava koji izlaze iz tebe. Ako je srce čisto, jezik će da govori čisto. Ako je srce čisto, pogled će da gleda čisto. Ako je srce čisto, noge će da hode onda gdje je čisto, gdje je čista trasa. A ako je srce čisto, onda će ruke da dodiruju ono što je čisto. A u Kur'anu Kerimu Allah subhanahu wa ta'ala nam spominje jedan dio dove Ibrahima alejhi salatu vesselam, koji dovi Allahu dželle šanuhu sa nekoliko stvari i završava sa onim što je najvažnije. Pogledajte kako Ibrahim priziva svoga gospodara kada kaže: "Vec'alni lisane sidqin fil akhirin." Gospodaru, daj mi da me buduće generacije spominju po hajru. U osnovi muslimanu treba da bude najpreče šta Allah misli o njemu. Međutim, nemoguća je misija da budeš dobar Allahov rob, a da ne postoji niko na ovom svijetu da te ne voli, da su i pokvareni, samo si ti na pravom putu. To je nemoguće. Što kaže šejh Krim Rađe? Kaže, mu'min je takav da ima oni koji ga vole i oni koji ga mrze. Oni koji ga simpatišu kažu mu, a maš, Allah kako je fin, a drugi kama, da, nema od njega ništa. To je mu'min, jer da je iko pod nebeskim svodom uspio da sve ljude okupio da ga voli, to bio Muhammed alejhi salatu vesselam. Međutim, nije to uspio. Pa je čak imao velike neprijatelje u ljudima koji su njemu pravo bili bliski. Pa i njegov prvi amidža Ebu Leheb. Pa onda kreni dalje.
Znači, nemoguća je misija da svim ljudima pašeš, da si opet na pravom putu, da si pravi vjernik. Koga svi haju, hajde tako kažemo, i svi ga vole i kažu, on je cool, munafika. Jer on shodno situaciji, on se transformiše. Kad je s vjernicima, subhanallah, elhamdulillah. Kad je tamo sa fasicima, po kafanama, on prvi diže ruke i pogađa ga pjesma. Kad je s onim komunistima tamo, ma kaže od islama, nema ništa, to je zastarjelo, treba i poslati u neku džemahiriju, treba da živimo ovdje, on kaže, yes, like. Kad je sa liberalistima, sa ljevacima, sa dešnjacima, znači on ima za svakog priču. Kažu, Boga mi, ovaj je perfekt. On nije perfekt. On samo zna perfekt da slaže, ništa drugo. A imate drugu, znači imate jednu skupinu ljudi, niko ih ne može. Još gore je kad taj čovjek kaže za sebe, ja sam. Ovo sve ostalo, nek mene mrze, ja sam. Nemoguće mi se. Vođali li sane sidkim lahirin, gospodar, daj me da me naredne generacije spominju po hajru. Veoma bitan moment u životu, da i postoje ljudi koji te vole, koji te uvažavaju, koji drže do tebe. To je mu'min. I onda ako ima oni koji te preziru ili ne slažu se s tobom i mrze te zbog toga što si musliman, elhamdulillah. Vođa'alni mi uvarathati džennetin na'im. Njegova Ibrahimova, el-Halilullah, Allahu prisni prijatelj, briga njegova je šta? Spominje se varatha, nasljedstvo. Je li Ibrahima bilo briga onaj koliko će da naslijedi njegovi sinovi za njega, njegove šćeri. Gdje će biti šta će se uraditi sa njegovim mirasom nakon njegove smrti? Hoće se potrošiti u dobar spomenik. Znači, da bude dobar. Ja sam naradio se u životu. Dobro zaradio, 3 kuće napravio. Ako mi djeca ne naprave spomenik od 5000 maraka, ja im halal ništa neću. Kakav spomenik? Ti u zemlju ideš, prva kiša padne, po tvom tijelu pada. Ne si kiraj se. Čim malo jača toplota udari, eto crva ima da pojedu sve. Nema tu bogat siroma. I zemlja je zemlja. Ibrahim dovi Allahu da ga učini od onih koji će naslijediti dženecka prostranstva. To je njemu cilj. Bio više bogat, bio manje bogat. Manje radio, više radio, imao manje djece, više djece. Ovo mi je glavni cilj. Primarno mi je da budem dženetlija. Vagfir li ebi innahu kana min Allahin. Do te mjere je Ibrahim bio samilostan. Do te mjere je imao, kao što ga Allah Đelešanuhu naziva, da je imao mehko srce. Da je imao ljubko srce. Da svom babi koji je bio otvoreni neprijatelj njegovom monoteističkom pozivanju Allahu Đelešanuhu, jednom jedinome tvorcu koji zavređuje da se obožava, kaže, gospodar, oprosti mome babi, on ne zna. On je bio u zabludi. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبَعَثُونَ I nemoj me, gospodaru, osramotiti na danu kada će biti proživljen. Što da ga Allah Đelešanu osramoti, on Halilullah. Imao grešku koja se spominje da će ga brinuti na sudnjemu danu, pa će govoriti nefsi, nefsi. Zbog čega će govoriti? Sjećate li se? Šta je to Ibrahim uradio, pa će ga to debelo brinuti? Zato što je rekao, inni sakim, ja sam bolestan, ne mogu sa vama da idem. A gdje su krenuli? Krenuli da praznuju, da slave dan u kojem su smatrali da je to dan njihovih bogova. A on je bio veoma mlad tada. Mladić, tek odrastao, ali je znao za Allaha Đerlešanu. Pa je tražio od svoga oca opravdanje da ne ide zajedno sa njima, tako što je rekao, ja sam bolestan. Nemojte me voditi. Pa je ostao sam u Mekki, pored kipova. Pa se onda u Kur'anu spominje ona konverzacija njegova jednostrana sa kipovima. Ušao kod Kabe, oni stoje isklesani. Ti bi mislio da oni gledaju u tebe, a oni ne vide.
A, pa im prinio da jedu. Jedite, što ne jedete? Što ne pričate? Hajde, pričajte sa mnom. Ako ste bogovi, ako mislite da imate snagu, pomozite mi, odmozite mi, evo, uništite me sada. Pa je onda ih polupao i sve ono što, što je veoma, veoma poznato. Ola tuhzini jeome jubatu. Ibrahim Halilullah se brine zbog toga. Što je htio da nađe sebi opravdanje, da ne ide tamo sa njima, da ne gleda te, te širkove, da ne gleda kako se ljudi ponižavaju pred onim što je mizernije od kamena koji, sjedi, koji je na putu. Nemoj me gospodaru poniziti, osramotiti u dan kada će biti proživljeni. Jeume la yenfa'u malu wala banin. Na danu kada neće ništa koristiti čovjeku. Ni njegov imetak, ni njegova djeca, ni vojska, ni položaj. Ja sam bio predsjednik, ja sam bio imperator, iza sebe sam imao milione. Illa men etallahe bi kalbin salim. Ono sa čime su došli svi Allahovi poslanici. I svojim sljedbenicima, jasno, bez imalo dvojbe, upućivali ih na jedan veoma važan segment, a to je da moraju očistiti svoja srca prije što se vrati Allahu dželešanu. I to je jedno od mudrosti zbog čega nas Allah ostavlja ne dan, ne dva, ne deset na dunjaluku, nego određeni period, godinama ostavlja nas, subhanahu wa ta'ala, da bi imali vremena da razmislimo, da bi imali vremena da sakupimo iskustvo iz života drugih našeg života, da ne bi posrnili dva puta za istom greškom i da očistimo svoja srca. Illa men etallahe bi kalbin selim. Toga dana će samo jedna skupina biti smirena, spokojna i sigurna od Allaha dželešanu. Oni koji dođu Allahu čistoga srca. Pa ako već Ibrahim alejhi salatu vesselam nam putem ovog kuranskog ajeta i Allah dželešanuhu spominje njegovu dovu sa razlogom, znači mi znamo muslimani, da u Kur'anu ništa nije spominuto bez razloga. Sve jedan ajet ima svoju duboku misiju zbog čega je Allah upravo taj ajet objavio nama. I zašto ga mi muslimani svaki dan čitamo. Što znači da je čisto srce i čistoća srca najveća misija koja je na odgovornosti svakog od nas da je ispoštuje i da bude to njegov primarni zadatak na ovome svijetu. Muhammed ibn Sirin, poznati tabin, kaže: čisto srce je ono srce koje zna za Allaha. En ja'lem Allahu ennehu haq, da zna da je Allah istina. Wa anna sa'ata atiyan lutun la rayba fiha, i da će sudnji dan doći da nema u to nikakve sumnje. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, i da će Allah proživiti ljude iz njihovih kaburova. Kad ovako kaže, gledamo, dobro, zašto on spojio da znamo da je Allah istina? Zašto je onda spominjao, čekaj, kakve veze ima čisto srce na dunjaluku sa proživljenjem i s time da si ubijeđen da će Allah dželešanuhu proživiti ljude i da će doći sudni dan da nema u to nikakve sumnje. Iz više razloga. Jer onaj ko je ubijeđen da je Allah istina i da će doći sudni dan i da će Allah sve ljude iz kabura proživiti, da će stati pred njega i polagati račun, pa ti si sebi olakšao kada god ti neki muslima nešto naža učini. Ti kažeš ima sudnji dan. Allah će riješiti. Evo od mene halal. Ha? Zašto ima sudnji dan? Pa ja želim da mi Allah oprosti. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: ela tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kaže, zar ne volite da i vam Allah oprosti? Ta'fu wa tasfahu. Kaže, oprostite, prijeđite preko grešaka. A nemoguća misija, živi 60 godina na ovom svijetu, da ti niko nažao nešto ne uči. Da ti muslima nekad, da te ne udari ovako, pa da ti kaže, oh, šta mi tu radi? Da ne čuješ da je neko nešto pričao o tebi. A nemoguće. Onda moraš, brate moj, 3-4 dobra ovna, 3-4 ovce i u šum. I isključi mobitele i nisi lazi. Šalji svaki 7 dana nekog gulama, nekog mladića koji će doći po mlijeko, imaš mlijeka, doći ovako po neke druge proizvode,
malo soli, malo šećera, malo brašna i da se vrati. A ti da živiš među ljudima i onako kako je došlo u suri El Furqan, da Allah Đelešanu iskušava jedne, nas jedne s drugima i da nije bilo poslanika, da nije hodao pijacama i da su bolji, kao što kaže sallallahu alejhi ve sellem, bolji oni koji se miješaju sa ljudima i trpe njihovu nedaću, trpe njihov, saburaju njihovim jezicima, njihovim postupcima, nego oni koji se izdvoje. Ovi su prvi bolji. Aha, znači da je nemoguća misija pobjeći od tih problema. Dobro, kako ostaviti čisto srce? Jer ja ako ne oprostim, ja ako nisam ubijeđen da će doći dan kada će to Allah Đelešanu sve riješiti, nisam spreman halalt, moje srce vremenom dobija jednu drugu dimenziju. A to je da ja nemam više povjerenja ni u koga. U zadnje vrijeme to znate čuti. Kaže, ja više ne vjerujem nikome. Par braće me, kaže, prevarilo. Ne, nemoj tako, ahi. Nemoj tako, ahi, jer ćeš na taj način da učiniš zulum ljudima koji su pošteni. Ima Allaha mi tako poštenih muslimana da ima, možeš da im ostaviš ne samo imetak. Možeš da im cijeli grad ostaviš i da se vratiš nakon određenog vremena da ne fali na fening. Jer kad kažeš tako, kad globaliziraš, učiniš veliku nepravdu ljudima koji su pošteni. Ja neću više da postojim s ovima, ja neću s ovima, ja neću. Nema nikakvih problema, brate, ali pazi svoj jezik. Pazi svoje srce na kraju krajeva. Jer srce ne pita. Ti ako ne razmišljaš na ovaj način, kao što kaže Muhammed ibn Sirin, ako ne razmišljaš na taj način, tvoje srce će se zaprljati. I na kraju, ti si taj koji će patiti. Ti si taj koji će na večer noćima neće možda zaspi razmišljajući ovaj mi uradi ono, onaj mi uradi ono. Sebe opterećuješ. Ljudi odošli svojim kućama. A ti ostaješ sa tom problematikom koja tišti svoje srce. Očisti svoje srce s time da je Allah istina. Očisti svoje srce s time da ono što te je pogodilo nije te moglo zaobići. Alhamdulillah. Očisti svoje srce sa vjerovanjem da će Allah proživiti. I da neće ništa ostati. Ništa. Mithqale dharra. Trunka jedna. Čitajte zadnja dva ajeta sure Zelzele pa ćete vidjeti o čemu. Kaže Ibn Abbas, čisto srce je, kaže, kalbun salimun hajun ješhadu an la ilaha illallah. To je živo srce koje svjedoči da nema drugog Boga sem Allaha. A svjedočite da nema drugog Boga sem Allaha, nije samo puka riječ koja se izgovara. Pa onda ne bi bilo nikakvih problema da mušrici Mekke u doba poslanika alejhi salatu vesselam izgovore tu riječ i kažu marhaban bil qawm, hajde se pomirimo. Pa kada su rekli, kaže, o Muhammede, znači pravi se već dva tabora, jačaš, praviš nam probleme, otiče nam ekonomija, otiče nam naš ugled kao Kurejšija prije Islama, šta želiš od nas pa da uradimo? Kaže, vallahi ne želim od vas ništa, samo jednu riječ da kažete. Pa kaže, reci, rečemo i 10. Šta je riječ? Šta treba da kažem? Da je zid bijel? Da je crn? Ma nema nikakvih problema. Znači, svi će Arapi da govore da je bijel, a mi Kurejše ćemo govoriti da je crni. Hajde da se pomirim. Kaže, ne. Recite, la ilaha illallah. Kaže, propalo ti ostatak dana. Zašto? Zato što znaju arapski jezik. Zato što znaju šta znači ovo na početku la. Jest da je malo, ovako se napiše, ali puno znači. Nema. Znači, nemoj mi ni malo, kaže dva, eto ja ću malo ovamo, ja malo ovamo, pa ne. La znači nikako. Nijedno božanstvo ne priznaju. Pa dobro, mi imamo onog jednog u kući, pa imamo pet u vamo, pa jedno na ćošku Kjabe imamo i pa 360. Pa je znate da ima pleme iz Jemena koje nam donese dobre pare svake godine na hađu koji dolazi radi ovoga božanstva. Ako njega uklonimo sada, pa nema cijelog plemena, nema para, interesi. Kaže, recite la ilaha illallah. Kaže, propalo ti ostatak dana. Zar si nas zbog te riječi pozvao? Nema drugog Boga sem Allaha.
Koji? Srce, braćo moja, se, poštovane sestre, razbolijeva. Razbolijeva se. I srce ima dvije vrste bolesti koje napada srce. Prva vrsta bolesti jeste bolest šubhe, sumnja. I ta vrsta bolesti napada srca koja su podležna munafikluku, licemirstvu. Kaže Allah dželešanuhu, spominje u vrstu bolesti u Kur'anu Kerimu, kazavši fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. U njihovim srcima je bolest, u srcima licemira. Pa Allah dželešanuhu tu njihovu bolest koju oni već imaju povećava. A druga vrsta bolesti koja napada srce jeste bolest šehevata, strasti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala također u vrstu bolesti spominje u Kur'anu Kerimu, kaže ja nisa en nabiji lestunneke ahadim minne nisa. O žene supruge poslanika, vi niste kao ostale žene. Iri taqajtunne fela tahda'ne bil qavli fe jatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa kulne qavlen kerima. Wa kulne qavlen ma'rufa. Niste kao ostale žene. Kaže, fela tehda'ne bil qavli. Pogledajte, ovdje imaju dva tefsira. Prvi je tefsir, onaj koji je poznati, nemojte ukrašavati svoje riječi kada pričate. Fe jatma' alladhi fi qalbihi marad. Pa da osjeti naklonost prema vama, strastvenu, onaj u čiju srci ima bolest. Wa kulna qavlen ma'rufa. I kada govorite, govorite na fin način. Onako kako je poznato da žena govori, znači bez toga da ona ukrašava svoj govor da bi zavela drugog muškarca. O kojoj vrsti bolesti Allah dželešanuhu govori ovdje? Bolest srca, fi qalbihi marad. Onaj u čije srci je bolest. Bolest šubhe, ima neku šubhu pa čuje lijep glas neke žene. Ne, bolest strasti. Ima problem što mu je srce bolesno. Prihvati se vjere, klanja, pet vakat namaza, otišao na hađ, na umru. Kaže, brate, ja se ne mogu tar sa žena. Brate, rekao, bolestan se. Bolestan, dijagnostika. Dobar, mašala, fin, sve, nema apetita. Brate, otiči, doktor, imaš apetita. Nek te pregledajte, datnije. Da vidimo šta je u pitanju. Zbog čega nemaš apetita? Jer ako nemaš apetita, vremenom će propadati tijelo. Moraš da jedeš. Znači, ako osjetiš bolest u svome srcu, imaš problema stalno sa nekim šubhama, stalno ti prilazi šeitan, ne možeš ni namaz kako treba da obaviš, a da ti ne dođe neka šubha, da li Allah postoji, pa kako je Allah stvorio sve, pa na kraju, kako je Allah stvorio, pa je... Znači, ti imaš problem sa šubhom. Postoji lijekovi. Ima lijek, ima dijagnostika u Kur'anu. Može se to riješiti. A ima druga bolest. Bolest znači strasti. Ne mogu. Nije, brate, ne možeš. Kaže, ja bi volio, ali ne mogu. Ma nije, nego to. Ima ovdje bolest i treba da je regulišeš prvo. Skloni bolest sa srca, pa će vidjeti kako će biti lako. A drugi tefsir na ovaj kuranski ajet, kaže fala takhda'na bil qawli fayatma' alladhi fi qalbihi marad, kaže Allah dželle šanuhu, i nemojte o poslanikove žene, a i druge vjernice, slušati slatkorječivi govor ljudi u čijim srcima ima bolest, pa da oni osjete, znači da imaju prođe kod vas. Gdje se to interpretira? Gdje se to može da primijeti? Dođe čovjek pred tuđu ženu i počne da govori govor u kome ima onog, one vrste govora gdje se može da primijeti da on želi nešto da kaže njoj, da pošalje neku poruku.
pa on bude šaljiv, pa on bude dominantan u društvu, pa on izražava se na način da hoće da pokaže kako je on onaj, kako on je alfa mužjak. Ona žena koja svoje uho stavi i sluša tog čovjeka, velika je mogućnost da će ovdje početi da se prlja. I da će podleći njegovim, znači tim nekakvim slatkorječivim riječima i da će reći, počinje da razmišlja. Jedna žena u doba ashaba Allahov poslanika alejselatu vesselam je pogledala prema svome mužu koji je bio u društvu drugih ljudi. I vidjela je, bila je iz plemenske porodice, vidjela je da je njen muž u društvu, shodno njegovoj odjeći, njegovom stylingu i njegovoj priči, na manjem staležu od ostalih ljudi. I to joj se nikako nije svidjelo do te mjere da je tražila od poslanika da je razvede od njegovog muža. Ako supruga krene da uzme svoga muža i počne da ga upoređuje sa ostalim ljudima, doći će dan kada će naći nekoga koji je superiorniji od njega, koji je ljepši od njega, rečitiji, učeniji, jači i tako dalje. I onda će reći, vidi mog, ima bolji. Ali zato ti je to zabranjeno da radiš. I zbog toga ti Allah naredio da ne smiješ da slušaš te laskave govore. Zbog toga ti Allah Đelešanu naredio da ne smiješ da se miješaš sa drugim muškarcima, da sjediš na sjelima sa drugim ljudima koji ti nisu mahremi, koji te mogu oženiti. Zbog toga ti Allah Đelešanu naredio, o musliman, kada oboriš pogled, da ne gledaš tuđe profile muške, da ne gledaš vide na kojima drugi muškarci se bore i tako dalje. Iz kojeg razloga? Preventivno djelovanje da ne bi osjetila da je neko superiorniji od tvoga muža, pa da izgubi tvoj muž autoritet kod tebe po bilo kojem pitanju. Jer žena koja čuva svoj pogled, čuva svoje uši, čuva svoje dostojanstvo u svojoj kući, za nju njen muž je najsuperiorniji i najljepši i najbolji i najjači i najučeniji i tako dalje. I tako treba da bude. Da svaka žena u svojoj kući ima kralja, tu primarno kralja koji je u svom carstvu najbolji, najjači, najpametniji i tako dalje. I to treba da ostane tako. I blago se onoj muslimanki koja ovo razumije. A ona koja krene da lista tuđe profile, da lista ovo, ona će naći, a njeno će srce, pošto ga Allah Đelešanu takvog stvorio, da je podložno laskavosti, da je podložno tim nekakvim govorima i da je podložno da ako pogleda, da skrene pažnju svoga srca na nekoga drugog, onda će nastanu problemi u životu. I bračni, i sama konfuzija u njenom srcu i njenom razumu i tako dalje. Što je veoma opasno za budućnost braka i za ljubav koju ima prema svojom mužu i tako dalje. Što znači da imamo dvije vrste bolesti koje napadaju ljudsko srce. Za obje te vrste bolesti ima lijeka o kome Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ. Da smo ga mi kojim slučajem objavili na nekom drugom stranome jeziku, ne na arapskome čistome, Arapi bi rekli, da Bogdom samo možemo da razumijemo da je na čistome arapskome jeziku, pa da mi znamo njegovo značenje. أَعْجَمِيُّ عَرَبِي. Pa jel vi to vidite, jel on to na stranome jeziku ili on na čistome arapskome jeziku kojeg vi ste ubijeđeni da ga ne može niko drugi izgovoriti sem Allah Đelešanu. Pa je onda Allah izazvao sve Arape koji, pogotovo ti Arapi, u onome dobu kada je objavljen Kur'an, toliko su bili jaki u lingvistici, u jeziku, u poeziji, da se niko nikada, znači, ne može sa njima porediti u tom pogledu. Do te mjere da su znali pjesnici stati na pijacu i priđe bogataš i dadne mu kesu zlata i kaže pjevaj o meni, hvali me, da ispjeva takve pjesme koje nikada u životu nisu čuo da su ispjevali.
kao da pjeva o najplemenitijem čovjeku koji je čovječanstvo upamtilo. A vidio ga prije 5 minuta. I nije kopirao pjesmu. Znate, sad se kopiraju pjesme. Dođu, samo izvrneš 2-3 riječi, neki brat sastavio nešto, ti vidiš da je to neka sevdalinka stara, samo on sad spominje neku drugu i treću. Znate o čemu ja govorim. Ali kaže Allah Đelešanuhu, pa vi vidite da je on na čistom arapskom jeziku, kojeg vi ne možete kopirati. قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًا وَشِفَاءً. Ovo je ono što nas interesuje. Allah nam ovdje poručuje i kaže, on je u istinu uputa i lijek za one koji vjeruju u njega. وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًى. A oni koji ne vjeruju u njega, u njihovim ušima su čepovi, znači ne mogu ništa da čuju od istine. I Kur'an, kako god im se uči, što im se više uči, to im povećava slepost. Subhanallah. Jedan te isti Kur'an, jedan te isti ajet, jedna te ista sura, jednome čovjeku povećava uputu i biva za njega lijek, za njegovo srce, a drugome povećava zabludu i stavlja mu pečat na njegovo srce. Jedan ajet, jedna sura. Ulaike yunadawna min makan ba'id. Oni će jednoga dana biti pozvani sa daljine. Ko? Kada budu proživljeni na sudnjemu danu, a pa shvate da je Kur'an istina, pa će biti izdaleka prozivani da Allah Đelešanu je pripremio to i to za njim, eto ga ide. Ko? Džehennem. Pa jedno od vrsta kazni Džehennemlija će biti ta da će vidjeti Džehennem izdaleka. Ide prema njima. Neće doći ono iznenada samo, evo ga Džehennem. Ajde odmah ugorite, ne. Ide od tamo, on je daleko, ide i nema nikakve sumnje da će doći, ali čuju se praskovi, čuje se vatra, čuje se pucketanje, vide se meleci koji ga vuku da ne proguta i vjernike i nevjernike. I taj strašni prizor se polako primiče svim ljudima i oni ga gledaju. Što znači da onaj ko želi da svoje srce očisti od sumnje, od šubhe, i od strasti, od šehevata, treba da se vrati Kur'anu. Treba da se vrati Kur'anu. Ne treba da se vrati nikakvim postojima. Rekao ovaj šejh ovo, rekao onaj ono. Vrati se onome koji je gospodar svjetova. I uzmi njegov govor i tu je istina, 100%. Jer bojim se da ljudi, kako odmiče vrijeme, sve više i više odlaze u suštine. Pročita šta je šejh Google rekao danas, znači strance i strance, i samo copy paste. I on misli da radi hajr kako niko ne radi na svijetu. Ah i moj, koliko se danas ajeta iz Kur'ana prouče? Ola, nisam jedan. Maša Allah, ti misliš da si na putu Nuh alejhi selama, tako s tim načinom? Nisi na putu Nuh alejhi selama. Na putu Muhammeda alejhi salatu wasalam su oni koji uče Kur'an. Oni čije srce čisto. Oni koji imaju jednostavnu vjeru. Braćo moje, vjera je tako jednostavna. Tako je pitka, tako je lijepa. Islam koji ti pravi opterećenje. Islam koji ti pravi probleme u životu. Islam koji samo oko tebe pravi nove neprijatelje. Svaki dan neko je novi tvoj neprijatelj. To nije pravi. Raščistimo. Onaj ko se prihvati istine Kur'ana i Suneta, on uživa u svome životu. On je rahat. Njegovo srce je čisto. On udiše samo ono što je fino. I primjećuje samo ono što je fino. I njemu je lijepo. Ima lijep feeling, ima lijep osjećaj. Njegova prsa su prostrana. Ne može biti mu'min i da otpuhuje. Šta je ovo? Brate moj, problem je kod tebe. Ako ti toliko odpuhuješ ko Čirona i Ubanović, pa kad prođe onaj voz, do tebe onda. Pa kaže, nema više hajra. Nemoguća misija, braćo. Mora biti hajra do sudnjega dana. La yazalu al-hayru fi ummati ila qiyami sa'a. Allahu poslanik govori istinu, braćo moje.
hajru mome umetu, dobro u mome umetu, sudnjega dana. Ali u onom procentu koliko ti radiš hajr, ti vidiš hajr. U onom procentu koliko si ti zaglibio u blato, ma ti vidiš oko sebe samo blato, čovječ. Što znači da se sve vraća do nas, na nas. Da bi se, braćo moja, srce i poštovane sestre, da bi srce moglo da se okoristi od Kur'ana, to jest da se izliječi, moraju postojati 4 faktora. Zapamtite. Ako jedan od ova 4 faktora se izgubi, srce se neće moći okoristiti od lijeka koji se naziva Kur'an Kerim. Antibiotik neće djelovati na njega. Ostaćemo srce šta? Prljavo i bolesno. Prvo je da on akceptira da sluša Kur'an i da uči Kur'an. Nije dovoljno reći za sebe, ja vjerujem i smatram da je put selefa pravi put, ja sam na tom putu. To te neće odvesti u džennet. Ono što će te Allahovom milošću odvesti u džennet jeste tvoj iman i tvoj rad po tome što vjeruješ. Tvoja dobra djela. Samo smatranje da si na nekom putu i da ti radiš suport, da ti lajkuješ taj put, to nije pravi put. To je sve imaginarno, to je sve magla. Pravi put je tek onaj put koji ti vjeruješ iskreno u Allaha dželešanu, oslanjujući se na njega i vjerujući ono sa čime je došao Muhammed alejhi salatu vesselam, slijedeći taj put svojim djelima, a ne ja. I ono, mushaf držim visoko, ja sam za Kur'an, ovo je moj zakon, dobro, je li to tvoj zakon? Juče se nam brata nešto gibeti od vama, da ti kad je, ne, ja neću, kaže, ne smije meni niko ništa reći. Aha. To je, braćo moja, iz dana u dan sve više i više ljudi se igraju sa vjerom. Sve manje dijela, sve više tiče. Znači, prvo je da pustimo Kur'an da uđe u naš život. Da se okoristimo od njega. To je prva, znači prva stvar. Druga, da naše srce pripremimo, da naše srce pripremimo da čuje šta mu Kur'an poručuje. Šta znači to? Daj mi musaf. Samo da otvorim Facebook, halal. Facebook je otvoren. Sad u postavi, da. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بإسراء ليد أوناي ديليم لايكوفا أو تشين قرآن دي سنيش موش تكريسو تو قرآن بوستي سوى سوى ستاوي ناوف اسمي قرآن براتي موي رازميش لوني بوستي سرطة تا بريمي تاي ليك رازميش لوني قرآن أسيتي لبوت أوشينا قرآن. Pogotovo što je Allah Đelešanu svakom od nas dao jednu blagodat koja se ne može platiti kešom. A to je, sad mi da počnem učiti ovako, prvo ja, pa onda vi ovako Kur'an. Bilo bi tu svega, tako, i težvijskih grešaka, možda i glasova čudnih, samo bi rekla, Allah te nagradio, fino je bilo od tebe, daj drugom. Samo da, ali kad sam sebe čuješ, kao je, maša Allah, mogu bi ja proći sa menšavijom. Tu je negdje, u 5 deka. Ali to je blagodat. To je blagodat od Allaha. Znači, da sebe kad slušaš, kao je, maša Allah, intonacija je, super. Pusti srce da čuje. Nemoj ga zapošljavati. Ali, ja sam zametno da će doći sudnji dan, ono što je Muhammed ibn Sirin govorio, meni jedan brat rekao juče ovo, ja sam u džami vidio onoga brata iz daljine, samo me ovako pogledao i skrenuo pogled, nije me poselamio. Tvoje srce vri, čovječ. To je, ti su to kada na 100 stepeni, kad onaj, i ti učiš Kur'an.
A ono razmišlja o nečemu drugom. Ono vamo zapošljeno. Ubi. Budi rahat, brate. Pusti svoje srce da bude rahat. Rastereti ga. Kao što se tokom posta rasterete bubrez, jetra, ovo ono, pa kažu medicinari, post je jedan od najboljih, kaže, sezonskih lijekova za naše organizme. Jer, kaže, tada ostavimo svoj organizam na minimumu da radi. Odmori se dobro, mjesec dana. Kao, kaže, kao da uzme godišnji odmor. I onda, kaže, nakon bajrama, nakon baklava, vrati se ponovo i može da radi. I onda mi, maša Allah, prvi dan bajrama, između 13 i 15 baklava se pukne za jedan dan. I dođe na večer kući, kaže, varnice pred očima. Pa, brate moj, dobro ti uhitnu nije zaglavio. Kake varnice, čovječe, dobro si prošao. Allah se smilovo. Prvo je znači da Kur'an, drugo, da pustimo naše srce, da čuje Kur'an, da ga ne zapošljamo s drugim stvarima. Kažu, Arapi davno su rekli, to je stara izreka, kaže, el ilmu fi sigar ke nakši alel hađar. Učenje u mladosti je poput klesanja u kamenje. Znate tu izreku? Jedan čovjek je odgovorio, pametan čovjek, stariji, kaže, el ilmu fil kibari eblag, walakinne kalbahu ažgal. Sticanje znanja u starosti je još jače je bolan. Šta ono dijete zna šta je Kur'an? Šta ono dijete zna šta je nauka? Ja ću još bolje učiti. Ali kaj je srce mi zapošljeno? Moram sutra porant na posao. Hoće li mi dati otkaz? Dijete mi danas ošlo u školu. Hoće li se vrat hajli? Hoće li ga neko istući? Ovaj mi rekao ono, onaj mi džami ono, onaj mi na pijaci ono, hoće li biti poskupljenja? Prijeti nam da sljedeće godine neće biti nikako kiše. Ljudi, šta je vama bolan? A nećeš umrijeti dok zadnji zalogaj ne budeš pojeo i ponio s ovoga svijeta u svoj trbu, Allaha mi. Svi kad bi se sastali, kaže Imam Šafija, kada bi tlo zemljano bilo od bakra, a umjesto kiše iz nebesa, iz oblaka padale igle, Allah bi nahranio svoje iskrene robove. Bakarno, nema zemlje, bakar. A kad pada kiša, umjesto kiše pada igle. Allah bi nahranio svoje iskrene robove. Nemojmo ružno misliti o svome gospodaru. O fisama i rizku komu matu adu. U nebesima, na nebesima je vaša opskrba i sve ono što vi želite. Kod Allaha, dželešanu. Srce je zapošljeno. Ne može da uči. Zašto mladić brzo nauči Kur'an? A ne, stari ne može. Kaže, za ribom i dođe čovjek od 40 godina, 45. Volio bi ja, kaže, onaj hips počet, kaže, makar par sura da nauči, ali kaže, za ribalo ovde. Ništa ovde nije za ribalo, ovde je za ribalo. Ovde ne za riba, ovde za riba. I nije za ribalo zato što se potrošilo. Allah dao ovo, može da radi ko hoćeš. Ali za ribali si ga ti, brate. Nisi ga čistio. Kalbum selim. Nisi mu dozvolio da se opere. Nisi ga ribao, nego si ga pustio svašta tu uđe, uzmeš mushaf, da nema danas da se 17 puta najmanje Fatiha prvo čini u zaboravi. Jedan od najtežih sura u Kur'anu je Fatiha, braću. Znate to. Međutim, jedini razlog zbog čega je mi i dalje znamo ko Fatihu, znači kada je znam ko Fatihu, zato što je 17 puta najmanje danas proučimo. To znači, ako želiš da budeš učen, ako želiš da budeš hafiz Kur'ana, ili hafiz džuzame, ili tebarak, ponavljaj, tu je znanje. Značiš ko Fatihu. Isra. Nakon što si uzeo Kur'an i pustio srce, znači očistio si ga, pustio da sluša. Ida qurial Kur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Poslušaj malo. Daj mu vremena. Daj mu vremena. Kaab kada je učio Kur'an, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazi, čuje ga. I približi se njemu i sluša. Sluša, sluša, sluša. Poslaniku objavljen Kur'an. Džibril, melek Džibril, učio pred poslaniku Kur'an. Ali on ima vremena za Kaaba. Da naslađuje svoje srce, da sluša, da mu je lijepo. Pa kada je završio, kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sutrašnjem danu, ujutru, kaže, ono kad si učio Kur'an, na tom i tom mjestu, kaže, ja sam bio tu negdje u blizini, slušao sam. A, kaže Allaho poslaniče, da sam znao da me ti slušaš, kako bi ga tek onda zaučio. Da čuješ kako najbolje zna da uči.
Pa dođe drugom ashabu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, uči. Kao poslaniče, kako da učim? Tebi se objavljuje, kaže, uči, kaže, volim da ga čujemo drugi. Malo slušaš, da dadiš vremena Kur'anu, da djeluje na tebe. Priključiš infuziju i dođeš doktor i kažeš, nemam vremena, čeka me sad žena, mora na pijacu, malo mi te kaže, odvrni ono gore, onaj kolut, nek brzo iskapa. Šta će ti reći doktor? Ne može tako. Prvo oteće ti ruka, drugo neće biti funkcije, mora makar 45 minuta, polako. Da bi se infuzija primila, da se odigneš na noge. Tako je Kur'an. Traži od tebe da malo ga čuješ, da mu daneš fakta, da te napoji, da te liječi. I četvrto, inna fi dhalika la dhikra li men kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Četvrto je slično onome drugom. A? Da budeš svo vrijeme prisutan tu. Ono što sam vam dao malo prije, ovako praktični primjer. Otvoriš mushaf, učiš ga 5 minuta, samo da im je li šta novo izašlo. Jel, kakav novi post. Nije ništa. Opet. Eka, alhamdulillah, danas sam džuz proučio. Jesi, brate, ali u tom džuzu ima postova, izletilo reklama, svašta se desilo. Ostavi sve, Allah te smilu. Neće ti proći dunjalu kako ovoga ne. Pa naši stari se naživjeli, bolan, pa i meračili, i odmarali, i imaju o čemu da ti priča o životu, ne znam šta je smart telefon. Znaju šta je smart telefon. Čuj, dedo sa 80 godina. Znao šta je smart telefon, a pojma nema. Da aplikaciju ona instalira. Pa lakše će pokrenuti onaj napal bombu tamo negdje raznijeti. Nema pojma. Ali kad stane da priča o životu, a ti vidiš da on poredio stvar. Sine, ovako ćeš, ovako ćeš. Pametan čovjek. Jel ga šta fullo, jel ga šta mašlo u životu što ovo nije imao? Nije Allah. Ništa ga nije mašlo. Naživio se. Većina filozofije u životu, ako hoćeš da odmoriš, je da imaš jednu kocku ovako od spužve, malo tvrđe spužve, da je staviš pored sebe ako se nastaniš. Ispred sebe imaš, ako je ljeto, čašu hladne vode, ako je zima neki fin čaj, ovako da je ukusan. To je filozofija života. Nije filozofija života da imaš ovo, ono, ove cipele, onaj jastučić. Nastaniš se, ti se rahat. U svom carstvu. Kaže, moje carstvo ne vrijedi ni 5 banki. Jarane, ti znaš u njemu da uživaš bolje nego onaj što ima milijone. Jer onaj ima što ima milijone, kaže mi čovjek. Dok se nisam prihvatio vjere. Ne sjećam se kad sam zadnji put zaspao. Ne znam kad sam zadnji put slopio oči. Kaže, dolazi mi roba koja vrijedi između pola miliona i milion. Tu noć dok ona ne dođe, od kad padne mrak, dok svane zora, ja ispušim 4 kutije cigara, hodajući kroz kuću. 4 kutije cigara, samo hoda i samo je štikla jedna druga. Kakav je to život, kakve su to pare, kakve je to rehatluk. S druge strane, neki mujo je tamo isto vrijeme dok je on to tako, možda ima 50 maraka u džepu, 20. Hrče, mujo, svu noć, testera, 5 metara drva već iz testera. Voli njega, briga što Mađarska ima mornaricu, nema mora. Ravno mu do mora. Ujutru se probudi, Hanuma daje na kahu posle sabaha. Polako ode na njih, odradi nešto. Vrati se kući. Kaže, sikirljiv. Kaže, šta znači ta riječ? Danas depresija, ovo ono, kaže, pod stresom sam. Alam, ja ne znam. Ljudi počeli te neke izraze govoriti koji nikad nisu bile poznati u našim krajima. Imam kaj stres. Njemu 15 godina on po stresu. Pa je sine, znači, onaj, nisam napati u životu, znaš. Nisam napati u životu i onda si po stresu. Sve ti je po tamani. I onda kao maloljetnik ode kod psihologa da mu psiholog kaže, dragi dječače, djevojko, kad ti roditelj nešto kaže da treba da uradiš, to ne znači da su on tvoj neprijatelj. I tako mora da počne konverzacija. Pa nama bio ponos prije da ti stariji kaže otiđi mi po loptu. Da jedva da čeka da doneseš. O, ti se dičiš kasnije. E, mene izabrali od sve raje da im ja loptu donesi. A stariji od tebe 4-5 godina. Sad! Idi mi donesi loptu koju donosi sebi. Kako ću. Ti ja donosim. Kad je mene babo napravio da ti ja donosim loptu.
Taj. Ukoliko vam jakšam. Dobro. Sa'id al-Musayyib. Poznati tabin. Od najuglednijih tabina. Kaže. Ketebe ilije ba'du ihvani min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaže, ostavili su mi u oporuci moja braća je nekolicina ashaba Allahov poslanika. Jer ko je tabin? Onaj ko je zatekao ashabe. Ashab je onaj ko je zatekao Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, povjerovao u njega i sad ima razilaženje da li je čuo nešto od njega ili nije čuo, uglavnom sjedio pred poslanikom sallallahu alaihi wasallam, čuo jedan hadis, on je ashab. Onaj ko nije to doživio, ali je doživio da sretne nekoga od ashaba i popričao sa njim, on se zove tabin. Sa'id ibn Musayyib kaže, nekolicina moje braće od ashaba Allahov poslanika mi je napisalo u vasijetu sljedeće stvari. Kaže, en da' emra ahike ala ahsanihi. Uvijek o svome bratu muslimanu misli dobro. Zbog čega? Zbog njega, pa ne, zbog sebe, brate. Jer će tvoje srce kasnije da bude u problemu. Ako ti ne budeš o muslimanima, misli dobro. Ma lam yatika ma yughilluk. Osim ako stvarno, znači, jasno vidiš da je drugačije. Jasno vidiš da je u pitanju greška koja se ne može opravdati. وَلَا تَظُنَّنَّ بِكَلِمَةٍ خَرَجَتْ مِنْ اِمْرِئٍ مُسْلِمٍ شَرَّا. I nemoj nikako smatrati lošim jednu riječ koja izlađe iz usta brata muslimana, وَأَنْتَ تَجِدُ لَهَا فِي الْخَيْرِ مَحْمَلًا. Ako ikako za tu riječ možeš da nađeš izlaz da ona može postati hajr. Čuo si? Ili si pročitao da jedan musliman napisao nešto ili čuo nešto ili rekao nešto što se može shvatiti dvosmisleno. A ti jedva dočekaš, kaže, ah, eno ga. Pa zar on nisam rekao, pogledajte. A stvar dvosmislena ili općeg značenja, dužnost je kao muslimanu da kažeš, moj brat je sigurno mislio u ovom mehajer. Jer ako ne budeš tako mislio, i ako se taj sindrom nemišljenja o bratu muslimanu, hajr, i ne izdvajanja opravdanja za brata muslimana, ako se taj sindrom proširi među muslimanima, nastaće nered koji neće moći niko zaustaviti. Pa kad nastane taj nered, ljudi će prestati da se vole. A kad prestanu da se vole, svako će biti zadovoljan ono na čemu je on i neće bendat niko nikoga 5%. A kad se to desi, onda će doći dan kada ćeš vapiti i govoriti sa kraja doline ili sa proplanka. Govorit će, o muslimani, o Allahovi robovi, ima li neko da sa nekim filđan kahve popijem onako rahat? Neće biti. Pa ćeš biti odgovoran i ti kao individua, a i cijela zajednica zbog tog rezultata koji je došao, zbog toga što muslimani nisu mislili jedni od drugima ono što je hajr. Pa ako je tako za običnog brata muslimana, kako je onda za onoga koji radi za Allahov vjeru? Čovjek radi za Allahov vjeru. Godinama. Kako da pomisliš da on zbog neke izjave i nešto što je napisao, da može da tu učini nešto što je loše, ili da on želi time da uradi nešto što je loše za islam i za muslimane. To je velika optužba, osim ako iz njegovih usta lično čuješ da je on time i time htio da našteti. To je već druga stvar. Molit će Allaha Đelešanuhu da nam oprosti, da nam očisti naša srca, da nam se smiluje, ujedini naš saf, naša srca ujedini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje na danu kada neće koristiti ljudima, niti njihovi imeci, niti njihova djeca, osim onaj ko dođe pred Allaha čistoga srca. Allaha molim da sačuva čast muslimana, da sačuva muslimansku krv. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam dadne snage
da istrajemo na pravom putu, sve dok nam ne dođe eđel i da posljednje riječi koje izgovorimo kada odemo sa ovoga svijeta budu ašhedu an la ilaha illallah wa ašhedu anna Muhammeden abduhu wa rasul. Kulu qavli hada wa astagfirullahi li wa lakum subhanakallahu wa bihamdika ašhedu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik. Allahi barik fikum.